Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je posle sastanka sa slovačkim premijerom Robertom Ficom da su razgovarali o svim strateškim pitanjima za unapređenje odnosa dve zemlje, ali i o geopolitičkoj situaciji u kojoj su Srbija i Slovačka. Premijer Fico rekao je da Slovačka i Srbija mogu da se oslone jedna na drugu, da Slovačka poštuje teritorijalni integritet Srbije i da nikada neće izneveriti Srbiju po pitanju Kosova. Na poslovnom forumu Srbija-Slovačka u prisustvu premijera Slovačke Roberta Fica, Vučić je rekao da Srbija želi da zainteresuje slovačke privrednike da dođu i poručio da naša država može da pomogne različitim subvencijama. Više javno tužilaštvo u Novom Sadu saopštilo je da je uhapšeno i zadržano ukupno 11 lica povodom tragedije u Novom Sadu, kada je prilikom pada nadstrešnice na železničkoj stanici u tom gradu poginulo 15 ljudi, a teško je povređeno dvoje. Među njima su i Goran Vesić, Jelena Tanasković, Nebojša Šurlan i Anita Dimoski, saznaje RTS. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je policija danas sve uradila po nalogu tužilaštva i obezbedila dovođenje ljudi koje je tužilaštvo tražilo. O daljim postupanjima odlučit će tužilaštvo i nadležni sud, rekao je Dačić novinarima u Pančevu na pitanje o današnjem hapšenju i privođenju 11 osoba povodom nesreće u Novom Sadu. Danas je u Centru za socijalni rad Stara Pazova održana konferencija za medije na kojoj je Rada Žugić, direktorka ove ustanove, podnela ostavku nakon požara koji se dogodio 10. novembra u Vojki kada su stradale dve osobe. Na početku je izrazila saučešće porodicama nastradalih i naglasila da podnosi ostavku iz ličnog razloga i da ona predstavlja njen moralni čin jer tužilaštvo nije utvrdilo odgovornost Centra za socijalni rad. Ova ustanova u posljednjih 8 godina u saradnji sa lokalnom samoupravom, pokrajinskim i republičkim organima sprovela je brojne projekte, a zahvaljujući projektu Starajmo se zajedno, koji je namenjen starateljskoj zaštiti odraslih i starijih lica, u saradnji sa lokalnom samoupravom nazire se rešenje ovog sve većeg problema. Osim brojnih projekata, Centar za socijalni rad je organizovao skup svih centara Srema, kao i povezivanje brojnih institucija u opštini, policije, doma zdravlja, lokalne samouprave, škola i drugih organizacija u cilju bolje socijalne zaštite naših sugrađana. Zahvalila se na saradnji svojim saradnicima i podršci lokalnoj samoupravi. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova raspisao je javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođene u periodu od 1. maja do 30. juna. Kriterijumi za dodelu autosedišta su sledeći: da je prebivalište jednog roditelja ili staratelja na teritoriji opštine Stara Pazova i da je dete rođeno u navedenom periodu. Uz zahtev potrebno je priložiti sledeću dokumentaciju: dokaz o prebivalištu podnosioca zahteva i izvod iz matične knjige rođenih deteta. Obrazac zahteva se može preuzeti u prostorijama opštinske uprave opštine Stara Pazova u Svetosavskoj 11 svakog radnog dana od 7:30 do 15 časova, kao i sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova. Javni poziv je otvoren do sutra, dakle do 22. novembra. Kako najavljuju iz Elektroprivrede Srbije, bez električne energije u petak će ostati potrošači u Surduku u periodu od 9 do 13 časova. Struje neće biti u ulici Brđanskoj, neparna strana, kraj ulice, takozvana Baškatova staza. Sutra će u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi biti održana promocija novog romana Ognjena Krnjaje pod nazivom Putevi slobode. U pitanju je nastavak istorijsko-avanturističkog romana Graničar i radnja ovog nastavka se odvija u Sremu u proleće 1804. godine. Banovčanin Milan Felbaba, graničar Petrovaradinske regimente, saznaje da neko tajno snabdeva Dahije oružjem koje su se sklonile u Šabačku tvrđavu preko Save i istovremeno ometa bogate Srbe iz Srema da pomažu ustanike. Tako upada u kovitlac zavera, visoke politike i suprotstavljenih interesa dva moćna carstva. Roman je baziran na brojnim istorijskim podacima iz tog vremena uz dodatak fikcije autora u cilju poboljšanja dramatike i špijunskih
špijunsko-trilerskog milea samog dela. Promocija počinje u 18 časova, a ulaz je slobodan. Sutra još jedan događaj u kulturi, manifestacija Večeri i noći Ilije Žarkovića Žabara održat će se sutra, ali sa početkom u 19 časova u prostorijama Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav u Đurđevskoj 6 u Golubincima u čast poznatog golubinačkog muzičara i pesnika. Ilija Žarković je rođen u Golubincima 1947. godine, a preminuo je 2009. Pored rada kao pisca, poznat je i kao muzičar, kompozitor tamburaške muzike, istraživač i svestrani umetnik. Organizator manifestacije je Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav iz Golubinaca, a pokrovitelj opština Stara Pazova i mesna zajednica Golubinci. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove odigrale su revanš utakmicu četvrtfinala 59. Kupa Srbije protiv ekipe Srema iz Sremske Mitrovice na domaćem terenu. Iako su pobedile rezultatom 3-2, nisu uspjele da se plasiraju u polufinale. Uprkos velikoj borbenosti, Jedinstvo je loše počelo meč, izgubivši prva dva seta, čime je Srem osigurao prolaz dalje bez obzira na krajnji ishod. U preostala tri seta naše odbojkašice su pokazale karakter, nadigrale protivnice i slavile pred domaćom publikom, ali ta pobjeda nije bila dovoljna za polufinale. Jedinstvo će sada u potpunosti fokusirati se na nastavak takmičenja u Superligi, gde ih već u subotu očekuje važna utakmica 8. kola protiv ekipe Partizan Kopteh. Sutra oblačno, lokalno sa obilnim padavinama, od sredine dana značajna promjena vremena, osetno zahlađenje. Temperatura tokom dana i ujutru i prepodne od 7 do 12, a posle podne u osetnom padu, kažu prognostičari. Toliko u vestima, vama hvala na pažnji.